ekskluzivan izvještaj za naše prijatelje u Avazu, koji već 21 godinu objektivno prati projekat istraživanja bosanskih piramida. U mjesecu junu 2026. od 14. do 20. juna održana je 9. međunarodna naučna konferencija o bosanskim piramidama. Uz prisustvo većeg broja polaznika iz 17 zemalja i gostiju konferencije imali smo i 10-ak vodećih svjetskih istraživača drevne istorije. Među njima svakako najpoznatiji Michael Cremo, autor legendarne knjige Forbidden Archaeology, zabranjena arheologija. Iz 1993. doživio je veći broj izdanja i govori nam o zagonetnim artefaktima širom planete koji potpuno mijenjaju naš pogled na svjetsku istoriju. Tu je bio i Brad Olsen, čuveni istraživač također iz Sjedinjenih Američkih Država. Michael Tellinger iz Južne Afrike, promotor Adamovog kalendara, megalitne lokacije na sjeveroistoku ove zemlje, ali i kamenih krugova širom nekoliko zemalja Južne Afrike. Profesor dr. Jan Rak, nuklearni fizičar, 30 godina proveo u CERN-u, vršio je određena ispitivanja i snimanje energetskih fenomena u tunelima Ravne i također bio je govornik na konferenciji. Imamo doktoricu Lidiju Izabel iz Grčke, njenog supruga Artura Lapenu iz Meksika. Tu su bili dr. Joe Whittaker, ona je genetski stručnjak za genetiku iz Velike Britanije, Kelly Hinson, također iz Velike Britanije, i još nekoliko predavača koji su obišli sve naše lokacije, bili su oduševljeni i izuzetno zadovoljni. Zašto su naučne konferencije bitne za naš projekat? U nauci je 5 koraka. Hipoteza koju smo postavili prije 20 godina da imamo piramidalni kompleks i tunele ispod piramida. Drugi korak, osnivanje entiteta legalnog. Naša fondacija, Arheološki park Bosanska piramida Sunca, je osnovana za vršenje arheološkog i naučnog istraživanja. Treći korak, nezavisne provjere čitavog stručnjaka instituta širom svijeta. Četvrti korak, međunarodne naučne konferencije, ovo je bila 9. I 5. završni, objavljivanje naučnih članaka, a objavili smo ih više od 50. Naš projekat i dalje korača kao jedan od vodećih naučnih i arheoloških projekata u svijetu.